Osveštanjima spomen ploča na kojima su imena 611 poginulih boraca kod centralnog spomen obilježja u Gradišci obilježeno je 26 godina od osnivanja prve Gradiške lake pješadijske brigade i 19. Srbobranske pješadijske brigade. Iako su učestvovale na brojnim ratištima, obje brigade tokom odbrambeno-otadžbinskog rata nisu izgubile ni pedalj branjene teritorije. 19. pješadijska brigada se ubraja u jednu od najboljih brigada u Republici Srpskoj. To su ocjene pretpostavljenih kojih generala, general Mladić, general Zec, Talić, kad su dolazili, rekli su da je Ilijaška brigada i 19. Srbobranska brigada, što se tiče inženjerinskog uređenja, utvrđivanja, zaprečavanja i svega ostalog, da je broj jedan. Posebno ističem to da nijedan pripadnik naše brigade nije procesuiran ni pred ovakvim nečasnim sudovima koji su protiv nas okrenuti, a sve zadatke smo uspješno obavili.